jednu i dostojanstvenu šetnju. Odavde, dakle, do iznad robne kuće Zeničanke i nazad, na lijep način, dostojanstven, onako kako priliči insanima, odamo počast i damo ili potporu sirijskom narodu, pogotovo našoj braći i sestrama u Halepu. Bismillah. Ne vidim vam nikoga. Danas mirne šetnje smo kad? Mirne šetnje i protesti u Zenici, Alija Ređić, predsjednik Udruženja Zlatnih Ljana Zeničkog. Da. Zeničkog Ljubičkog kantona. Alija, uzeo si riječ na ovom skupu. Šta te je ponukalo? Šta su osnovni cilje? Pa uzeo sam riječ zato što me ponukala nepravda čitavog svijeta, jer ratovi se samo vode u državama u koji žive muslimani. Znači, ja sam ovdje želio javno poručiti da Amerika nema demokratski sistem, tako i Rusija i čitava Evropa, još im se pridružio Iran, i da im jasno poručimo da mi znamo šta su ciljevi, da je to samo borba protiv muslimana i islama, i mi nećemo na ovome stati, mi ćemo možda pokušati prikupiti veći broj nevladinih organizacija i pravit ćemo jače proteste. Nije isključeno da ne dođu protesti i pred ambasadom Irana ako oni se ne oglase da nisu za ono što se radi u Siriji. Poslala ste poruku da u Siriji, u Halepu, tačnije ovih dana, veliku ulogu u genocidu uzimaju baš šije, što naši ljudi iz medijske blokade, možemo slobodno reći, ne znaju, smatraju da su oni muslimani. Ja sam imao vrlo kratko vrijeme, a ja inače puno mogu kazati o šijama, možda bi to trebalo napraviti emisiju. Šije su potpuno stupili od islama, jer zašto? Oni u svojim izjavama, ko biva priznaju Allaha za gospodara, eto tek nekako priznaju i poslanika, ali onda dodaju gluposti da je trebao biti poslanik Alija, pa onda napadaju našu časnu majku Aishu radijallahu anhu, pa onda napadaju Omera ibn Hatema, znači napadaju ashabe, najbliže poslaniku, i tako da ja smatram da su oni totalno stupili od islama. Ali hvala ti na učešću, pa vidimo se kog dana drugom prilikom. Hvala i vama, ako Bog da.